Jadranka Stantić 15 godina je alergična na polen ambrozije. Alergija joj izaziva gušenje i otežava rad. Već zadnjih 15 godina, da, jako mi smeta, ometa me zato što ne mogu da se koncentrišem, da se krećem, umaram se brzo, uopšte ne mogu normalno fizički da funkcionišem. Imam prepisan od strane stručnih lekara, znači uzimam pumpice redovno tokom cele godine, a kada je u pitanju ambrozije, onda moram uzimati još dodatne dve pumpice u tom periodu. Jer mi je ambrozija prouzrokovala da mi je astma koja je bila na polenskoj bazi se kasnije proširila, tako da imam sad astmu kao komplikaciju, dugotrajnu komplikaciju tokom cele godine. Zdravstvene tegobe uzrokovane ambrozijom osjeća oko 10% stanovnika. Koliko problema Subotica, a u posljednje vreme i sve više Vojvođana, imaju sa ambrozijom, možda najbolje govori podatak da je koncentracija polena ovog korova pre nekoliko godina iznosila čak i 900 zrna polena po metru kubnom, dok je najviši prihvatljivi nivo svega 20 polenovih zrna. Kritična koncentracija ambrozije u vazduhu se očekuje drugom polovinom avgusta. Trend je smanjenja, znači svi parametri koji se određuju, a to je maksimalna dnevna koncentracija, broj dana, zastupljenosti polena ambrozije i ostalih alergenih biljnih vrsta, zatim broj koji premašuje 15 polenovih zrna, zatim 200 polenovih zrna, sve ukupno jesu smanjeni. Znači trend je ka smanjenju. E sad, na smanjenje utiče i ljudska aktivnost, ali i vremenske prilike. Znači, ukoliko je učestale su padavine, hladnije vreme, vlažno, manje emisije polena ambrozije. Ju Eko televizija je i ove godine pokrenula akciju pod nazivom Da se zna ko kosi, a ko ne kosi. Svakodnevno u okviru naše informativne emisije imat ćete priliku da vidite da li grad dovoljno vodi računa o uništavanju ovog korova, kao i koji građani vode računa o okolini i uredno održavaju svoje travnjake i površine ispred kuća, a koji ne.